Prva romanijska pješadijska brigada prva je otišla na Sarajevsko ratište da zaštiti skladišta tadašnje Jugoslovenske narodne armije i pomogne teritorijalnim jedinicama da se osposobe za odbranu srpskog naroda na tom području. Pripadnici ove brigade tokom odbrambeno-otadžbinskog rata branili su srpski narod na gotovo svim ratištima. Da napomenem samo da ta jedinica kroz koju je pošlo 15 bataljona i oko 15.000 vojnika ukupno imala jedan izuzetan značaj jer je bila formacijski tako postavljena da je mogla da izvršava sve zadatke uz dodavanje određenih drugih jedinica, recimo da li artiljerije ili oklopnih, ona je sve zadatke izvršavala i nije poznato je da je izgubila i jedan čeperak teritorije koju je branila, odnosno za koju je dobila zadatak da brani. Iz sastava prve romanijske brigade poginulo je oko 650 boraca. Ali ta cifra je veća ako se uzmu sve one jedinice koje su prošle kroz prvu romanijsku pješadijsku brigadu. Obilježavanje dana jedinica Vojske Republike Srpske je veoma značajno radi poštivanja žrtve koju su borci podnijeli u stvaranju Republike Srpske i vrednovanja slobode koju uživamo. Ovo su naime dani početkom 92. godine kada je to u maju mjesecu nakon formiranja Vojske Republike Srpske 12. maja krenulo se u strukturu vojnih formacija, odnosno njihovog formiranja. Iz tog razloga i ova brigada kao i mnoge druge dali su značajan doprinos u odbrani ovoga prostora, u odbrani svoga naroda i stvaranju Republike Srpske i podnijeli su ogromne žrtve. Uglavnom, veoma je poznato da je Sarajevsko ratište bilo najteži s aspekta doprinosa i žrtava i mislim da se nijedno ratište nije moglo mjeriti s ovim ratištem, samim tim je veći doprinos svih ovih koji dali svoje živote za odbranu svog naroda i stvaranje Republike Srpske. U odbrambeno-otadžbinskom ratu, kao što je poznato, u zoni odgovornosti Sarajevsko-romanijskog korpusa živote je dalo preko 4000 pripadnika Vojske Republike Srpske i Ministarstva unutrašnjih poslova, a posle toga, nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, ono sve što je bilo pod kontrolom Vojske Republike Srpske i administrativnom vlašću Republike Srpske, znači borci veoma teško prihvatili. Obilježavanje svih datuma koji su značajni za stvaranje Republike Srpske i formiranje jedinica Vojske Republike Srpske veoma je važno i zbog budućih generacija. Znači danas je dan kada je formirana prva romanijska brigada koja je učestvovala aktivno u sklopu odbrane Sarajevsko-romanijske regije i drugih prostora Republike Srpske. To je dan da se prisjetimo i palih boraca koji su bili u sastavu te brigade i svih drugi koji su na bilo koji način doprinijeli odbrani Republike Srpske. Prva romanijska pješadijska brigada proizašla je iz 216. Brdske brigade Jugoslovenske narodne armije koja je bila stacionirana u Hampijesku. Prva romanijska pješadijska brigada prva je otišla na Sarajevsko ratište da zaštiti skladišta tadašnje Jugoslovenske narodne armije i pomogne teritorijalnim jedinicama da se osposobe za odbranu srpskog naroda na tom području.